Dobro večer, poštovani gledaoci Fejsa. Prije odlaska u Neuma, nakon što im se slegla tajna večera kod Sattlera, Palmer i Eichhorst su o tehničkim izmjenama izbornog zakona razgovarali s interresornom grupom u parlamentu, liderima opozicije, a potom se uputili u centralu SDA. Jasno je da nisu svratili po Bakira da idu u Neum s jednim autom, o jednom trošku. Niti je Bakir spremio šape i pohovane batake za puta do mora, ali nije jasno o čemu su razgovarali, jer nije bilo izjava za javnost. Putem preko Svitave, na Metković ili zračnom linijom do slobode građana ili dodatnih podjela. Kakav god da ishod pregovora bude, izabrali su dobro mjesto, ne um. Jer i do sad je sve ukazivalo da će se na kraju pregovora sve pretvoriti u ne umski sporazum. Četvrta i posljednja runda pregovora o reformi izbornog zakona prošla je u maratonskim sastancima sa političkim predstavnicima u našoj zemlji. Od već postavljenih uslova niko ne odustaje. Predsjednik SDA Bakir Izetbegović tvrdi, ukoliko do dogovora ni ovaj put ne dođe, imaćemo izbore po starom zakonu. Od prilike smo vrtili, pomalo postavili zamono, stare teme i ponavljali stare stavove. Ja se uzdajem u taj sastanak u Neumu, na kojem će biti prisutni predsjednici, dakle, većine parlamentarnih stranaka. Da se tu neki pomak može konačno napraviti ako bude dovoljno odgovornosti. Gdje izlaz iz ovoga svega? To je spremnost eventualna HDZ-a i HNS-a da shvate da nemaju pravo na veto i blokadu 100% tema koje se odnose na Federaciju Bosne i Hercegovine. Jer u ovome času oni to rade. Blokiraju Federaciju. Specijalni američki izaslanik za izbornu reformu Matthew Palmer i direktorica Evropske službe za vanjske poslove Angelina Eichhorst jutros su održali sastanak sa članovima interresorne radne grupe za izmjene izbornog zakona. Predstavnici američke i evropske delegacije radnoj grupi su na analizu dostavili predloženi tekst izmjena zakona. Danas nam je ambasadorica OSCE Kavalec rekla da ovaj paket mora ići bez obzira na sve. Stranke opozicije iz Republike Srpske i Federacije su za ovaj paket, ali ja mislim da HDZ neće podržati bez toga da se ne izađe u susret njihovim zahtjevima za takozvanim legitimnim predstavljanjem. Čekajući tu političku dimenziju, ja mislim da treba naravno tragati ka tome da se uvaže i usvoje ovakve izmjene i dopune, možda uz neku još dodatnu sugestiju. Pregovori su potom premješteni u zgradu delegacije Evropske unije. Na ovaj sastanak stigao je dio opozicije iz federacije. Predsjednik Naroda i pravde Elmedin Konaković upozorio je strance da ukoliko ne bude alata pritiska na Izetbegovića i Čovića, kako je to bilo na Milorada Dodika, neće biti ni dogovora o izmjeni zakona. Nakon ove runde pregovora, razgovora o izbornom zakonu više neće biti ili možda nekim taj aprilski pokušaj, jer je taj mjesec april interesantan mjesec. Prezentirali su otprilike sve što se do sad u javnosti prezentiralo, dakle nekoliko modela o kojima će se razgovarati, to je indirektan model, to je direktan model sa nekim elektorskim, model sa elektorima ili sa nekim plutajućim izbornim jedinicama i naravno ponovili smo još jednom i čuli smo stavove iz Republike Srpske, zapravo na šta je taj dio Bosne i Hercegovine spreman. Idemo u Neum, dakle pristupat ćemo pregovorima, smatramo da je to naša obaveza, naša dužnost i da je to ozbiljan pristup. Dakle, bojimo se sastanaka iza zatvorenih vrata Čovića i Izetbegovića. Oni su nam do sad nanijeli toliko zla da ne bismo da se još jedan ovako važan dešava na isti način, tako da ćemo naravno u Neum doći, da iznesemo svoje stavove, da čujemo prijedloge međunarodne zajednice, da neke su nam danas načelno prezentirali, da o njima porazgovaramo, a svoje konačne stavove zauzet ćemo na sjednicama organa Naroda i pravde. Lider SBB-a Fahrudin Radončić optimističan. Očekuje da će u Neumu biti postignut dogovor o izmjenama zakona. Kada postoji želje za sve se nađe rješenje, mislim da nije neka velika mudrost otkriti da vladajućim strankama, radi se o SNSD-u, HDZ-u, SDA-u, najviše odgovara da se ništa ne dogodi, da se izbori održe po starim pravilima, da se nastavi ogromna i brutalna izborna krađa, da se nastavi velika međunacionalna i međuentitetska tenzija. Iz toga ćemo vidjeti u Neumu kako možemo krenuti dalje. Za razliku od Konakovića koji ide u Neum jer se boji ostaviti Čovića i Izetbegovića iza zatvorenih vrata, zbog blokade državnih institucija koju provodi Milorad Dodik, tri opozicione stranke neće u Neum. Demokratska fronta, SDP, a danas i naša stranka, povukli su se iz pregovora. Vladajuća koalicija SDA, HDZ, SNSD
ima više nego dovoljno podrške u državnom parlamentu i za izmjene ustava, 28 ruku, a mislim da imaju puno više od toga, a pogotovo za izmjene izbornog zakona. I mislim da, nažalost, modeli koji se razmatraju, mi smo se nadali da će pritisak i učešće ovih zaista izuzetnih ljudi koji su uložili ogroman napor biti da se Bosna i Hercegovina pomiri naprijed. Nakon ovoga sastanka koji je upravo završio, jasno je da ta opcija nema realnu šansu u Neumu, da se o njoj ne može ni legitimno ni ravnopravno razgovarati i mi ne vidimo potrebu da idemo u Neum da obrazlažemo našu opciju. Predsjednik SDP-a Nermin Nikšić u pismu PIK-u Kristijanu Šmitu i delegaciji Evropske unije objasnio je i zašto se SDP definitivno povlači iz pregovora. Za nas u SDP-u su neprihvatljive bilo kakve izmjene izbornog zakona koje će dovesti do dodatne podjele države po etničkim linijama, kao i svako asimetrično rješenje u vezi sa izborom članova predsjedništva Bosne i Hercegovine. Asimetrična rješenja izbora najvišeg državnog organa smatramo faktičkim uvođenjem konfederativnog ustroja. Američka i evropska delegacija iz zgrade delegacije Evropske unije uputila se u zgradu centrale SDA. Tamo nisu dali izjave za medije. Do Neuma je put dug, a naši putevi su loši. Ključni i finalni pregovori o izmjeni izbornog zakona sele se u jedini BH grad na moru. Tamo nema državnih institucija, ali ima kafana. Dovoljno za dogovor. SDP, naša stranka i DF odbili su učešće u pregovorima o izmjenama izbornog zakona. Ovakav potez nije mudar, kaže Fahrudin Radončić koji ide u Neum. S njim će i Konaković jer, kaže, plaši se dogovora Čovića i Izetbegovića iza zatvorenih vrata. U Neum neće ni Sejdić, ni Finci, ni Zornić, što jasno ukazuje da promjene izbornog zakona ne idu u pravcu građanske, nego plemenske Bosne i Hercegovine. Hoće li sunce, blizina Dubrovnika, mediteranska klima utjecati na to da ovaj BH primorski gradić ostane u trećem entitetu ili će pregovori nestati u dubinama mora, a Bosna i Hercegovina potonuti još dublje? Vidjet ćemo u narednih nekoliko dana. Do tada vi kontajte koliko košta vreća peleta. Hoće li u Sarajevu i Zenici biti grijanja? Kolike ćete račune za struju dobiti i kako ćete preživjeti do plate i ne budite razmaženi? Pa šta ako se ne dogovaraju u institucijama, nego na moru? I sve to za naše pare. Mnogo je prijedloga za izmjene izbornog zakona, ali dva se najviše ističu. Prijedlog Hrvatskog narodnog sabora i stranke Demokratske akcije. HNS traži elektorsko glasanje i takozvanu plutajuću izbornu jedinicu, a zapravo treći entitet na jedan dan. Time bi kantoni u kojim živi većinsko hrvatsko stanovništvo imali veći broj elektora od drugih kantona. Tako bi glas Hrvata iz Posavskog kantona bio važniji od glasa Hrvata iz Tuzlanskog kantona. SDA s druge strane predlaže uvođenje simetričnih rješenja i uklanjanje nacionalnih prefiksa iz ustava naše zemlje. Dva člana predsjedništva bi se birala iz federacije, jedan iz RS-a, a izbor bi se vršio direktno ili indirektno u državnom parlamentu ili direktno kako je to bilo i do sada. Nijedan od ova dva prijedloga ne donosi suštinske promjene zakona. Nedim Ademović, profesor ustavnog prava i zamjenski član Venecijanske komisije pri Vijeću Europe za legitimno predstavljanje koje je uslov hrvatske strane, kaže da u ustavu naše zemlje ono ne postoji i da nas tretiraju kao plemena. Legitimno predstavljanje predstavlja pokušaj da se izbornim inženjeringom omogući de facto da članove predsjedništva Bosne i Hercegovine i članove domova naroda u Bosni i Hercegovini i Federaciji Bosne i Hercegovine biraju Srbi, Hrvati i Bošnjaci, a ne građani u federalnim jedinicama. Dobro bi bilo izučiti propali pokušaj američkih vlasti da uvedu garanciju pripadnika crne rase da biraju svoje predstavnike na teritorijama gdje su većina, te koje koncepte su američki federalni sud proglasili neustavnim. Prema tome, ako ne može u SAD-u, ne može u Europi, onda ne može ni ovdje. Ono što me još interesuje na kraju jeste pitanje zašto se u stvari ovi predstavnici međunarodne zajednice kao Eichhorst i Palmer tako ponašaju prema našim građanima i prema našoj domovini. Ono što neki nazivaju tehničkim izmjenama zakona, drugi to posmatraju kao svoje građansko i demokratsko pravo. Zbog tog prava, oni koji se ne deklarišu kao jedni od tri konstitutivna naroda išli su čak i do suda za ljudska prava u Strasburu. Jakob Finci, bosanac i jevrej, dobio je presudu kojom je utvrđeno da je diskriminisan u izbornom procesu samo zato što se ne izjašnjava kao pripadnik jednog od tri konstitutivna naroda. Za njega ni jedan od predloženih modela izmjena zakona nije prihvatljiv. Taj red poteza da se prvo radi izborni zakon pa ćemo onda to usaglasiti sa Ustavom je malo čudnovat,
i zbog toga ne očekujem nikakav uspješan rezultat. Međutim, pošto je ova gužva oko izmjene izbornog zakona toliko ustalasala narod da je glavno pitanje hoće li biti rata, treba li se snabdijevati, treba li bježati. Mislim da bi bilo najpametnije da pokušamo da angažujemo institucije sistema, znači i vijeće ministara i parlament Bosne i Hercegovine, da počnu normalno da rade, da riješe sve probleme koji su pred njima, jer za ovaj neradni period se nagomilala gomila odluka, zakona, podzakonskih akata koje treba da donesu. Hajmo se vratiti našem redovnom poslu, pa ćemo onda nakon izbora koji bi trebali da se održe u oktobru, mogli da sa mir u miru sa novo sazvanim parlamentom razmotrimo sva ova pitanja. Presuda Sejdić-Finci primjer je nakaradnog izbornog sistema. Dervo Sejdić mišljenja je da međunarodna zajednica najprije mora riješiti problem blokade državnih institucija, pa se tek onda baviti reformom izbornog zakona. Ja ne znam ova međunarodna zajednica šta želi napraviti od Bosne i Hercegovine. Njima je stalo do izbornih reformi. Zov i meni je stalo do izmjene i ustava, izbornog zakona i okej. Ali kako oni misle da to evo sve urade? Kako misle deblokirati rad institucija i federacije i Bosne i Hercegovine? Zar to nije prioritet? Zar nije prioritet da institucije funkcionišu pa unutar tih institucija onda razgovarati o reformama ustava, izbornog zakona i bilo kojim drugim reformama. Kao da su im dojadili sarajevski čevapi pa idu malo na neumske, ne znam, školjke, lignje, rakove, šta li, turističke posjete. Ili ostvarivanje njihovih političkih ciljeva preko leđa Bosne i Hercegovine. Bivši član Centralne izborne komisije Vehid Šehić tvrdi da niko nema pravo drugome nametati da se mora izjašnjavati kao jedan od tri konstitutivna naroda i dodaje da je nepravedno razgovarati o samo dva prijedloga izmjena zakona. Za mene je apsolutno neprihvatljiv način da se samo dva prijedloga razgovara, jer ovo nije država ni SDA, ni HDZ-a, ni SNSD-a, ni SDP-a, ovo je država građana Bosne i Hercegovine. Ono što mogu da kažem da je legitimno imati prijedloge, da o prijedlozima treba razgovarati. Ukoliko se imaju određeni prigovori na određene, to treba kroz kulturu dijaloga upozoriti i pokušati doći do određenih rješenja. Ono što mogu reći da je meni prijedlog SDA nešto suhoparan, bez nekih posebnih obrazloženja građanima Bosne i Hercegovine, koji ne pripadaju bošnjačkom, srpskom i hrvatskom narodu, se krše temeljna građanska prava iz jednog prostog razloga, zato što se nama direktno ne omogućuje učešće na izborima, jer vidimo po prijedlogu da će biti bošnjačka lista, hrvatska lista kandidata kao i lista kandidata iz reda srpskog naroda. Nama koji se etnički ne izjašnjavamo ili predstavnicima nacionalne manjina, ostavljeno je mogućnost da se kandidujemo na listama ova tri politička subjekta ili tri etnička kandidatske liste, što je apsolutno neprihvatljivo. Ovdje se predlaže i elektorski sistem, uzima se američki sistem, ali doćemo u jednu apsurdnu situaciju da neki kandidat na toj listi ima najviše glasova građana birača, pa možda i elektorskih glasova, ali ne znači da će biti izabran. Jer konačnu odluku o potvrđivanju izabranog kandidata za člana predsjedništva donosi klub u federaciji, klub Bošnjaka i Hrvata, kad su u pitanju te dve liste, a kad je lista iz reda srpskog naroda, to je Narodna skupština Republike Srpske. Takozvane plutajuće izborne jedinice naši sagovornici ocijenili su kao pokušaj stvaranja trećeg entiteta na jedan dan, ali i temelj na kojem bi opstala priča o trećem entitetu. To je temelj za treći entitet, ne za jedan dan, nego za 365 dana godišnje,
i zbog toga ne mislim da je to rješenje, jer tako ad hoc formirane izborna tijela, u stvari izborne jedinice, ničem ne služe, osim da zabetoniraju temelje za sutra treći entitet u Bosni i Hercegovini. Političari iz Republike Hrvatske koji sjede u Europskoj uniji, od Zovke, Picule do ovog Ilčića, oni su toliko radikalni u svojim stavovima da oni jednostavno, evo i kad dođu u Bosnu i Hercegovinu, obraćaju se u ime Herceg Bosne ili ne znam koga već. Pa evo, šta ponašanje Milanovića u zadnje vrijeme šta govori. Dakle, sve to vodi ka trećem entitetu u Bosni i Hercegovini, dakle dalje o etničkoj podjeli. Da tendencije za stvaranje trećeg entiteta postoje, potvrdio je i predsjednik Hrvatske republikanske stranke Slaven Raguž. Imamo sve instrumente u svojim rukama i možemo riješiti hrvatsko pitanje. Već sutra možemo osnovati hrvatski entitet i Hrvatsku banku u Bosni i Hercegovini, prebaciti sav platni promet opština, kantona i preduzeća preko nje. Imamo i svoje partnere koji su članovi Europske unije. Bosanka i Hercegovka Azra Zornić u sudu u Strasburu također je dobila presudu kojom se potvrđuje da je diskriminisana jer se ne izjašnjava kao pripadnica konstitutivnih naroda. Njena presuda, možda i najvažnija od svih presuda, također nikad nije implementirana. Implementacija te presude donijela bi građanski koncept izbora. Svi Bosanci i Hercegovci bi mogli birati i biti birani. Svoje građansko pravo nisu ostvarili građani koji se opiru biti dijelom nakaradnog sistema. Istovremeno i političari se opiru da urede sistem. Ovakav sistem odgovara samo njima. Ostalim kozmetičkim promjenama samo se skreće fokus sa ključnog problema – diskriminacije onih koji se ne svrstavaju u torove. Presuda Zornić rješila bi sve probleme u Bosni i Hercegovini koje se tiču izbornog zakona. Dakle, svi Bosanci i Hercegovci bi imali pravo da biraju i da budu birani. Gospođa Azra Zornić u ovom trenutku uživo s nama na Skype-u. Dobro večer. Dobro večer i vama i vašim gledateljima. Vi niste u Neumu na pregovorima? Ne. A vjerujete li da ne bih ni otišla i da su me pozvali? Ja ne podržavam politiku kafanskih sjela i minder politiku. Onda vam je pozitivno to što su SDP, naša stranka i DF odbili da učestvuju u ovim pregovorima? Izuzetno se slažem s njima. To su prograđanske stranke. I one zaista, njima i nije mjesto u Neumu. U Neumu su se sastali, kako bih nazvala, partijske kolege koje uz pomoć svojih izlobiranih pregovorača pokušavaju još jednom nakon Daytona da prevare ovaj narod. Implementacija vaše presude bi dovela do rješenja svih problema u Bosni i Hercegovini. Dakle, ne bismo više uopšte govorili o toj nacionalnoj pripadnosti. Svi Bosanci i Hercegovci bi imali pravo i da biraju i da budu birani, bez obzira iz kojeg entiteta dolaze, kantona, općine, mjesne zajednice, tako u nas već svakako i dijele. Međutim, vidimo da međunarodni predstavnici bježe od toga. Slabo i razgovaraju s vama, ali i vi ste uporni, pišete im pisma, kritikujete ih konstantno, ali čini se bezuspješno s obzirom da vidimo s kim vode pregovore. Ja ih kritikujem i upozoravam i moje kritike su pravno utemeljene. Ja pozivam samo na implementaciju presude Europskog suda za ljudska prava koja nalaže državi Bosni i Hercegovine da donese, odnosno usvoji građanski ustav, ukloni diskriminatorske odredbe iz ustava, a to nisu samo prefiksi kako se pokušava sada ukratko to riješiti pod znacima navoda. To je mnogo više od toga. Ravnopravnost svih građana Bosne i Hercegovine ne odnosi se samo na izborni proces. Ona se odnosi na sve sfere društvenog,
kulturnog, pravnog, socijalnog i svakog drugog života svakog građanina ove zemlje. Ove plemenske podjele su nas dovele u stanje apartheida u kojemu danas građanin ne može ni dobiti posao jer ne pripada konstitutivnim narodima. Zašto Palmer i Eichhorst insistiraju na ovim podjelama, dakle na osnovu toga ko kome kojem korpusu pripada, a nije im u interesu dakle da zadovolje sve građane u Bosni i Hercegovini, s obzirom da znamo da države iz kojih oni dolaze su utemeljene na tim demokratskim principima i da ne postoji ovakva vrsta diskriminacije koja postoji u Bosni i Hercegovini? Pa zato što su one izlobirane. Odavno već znamo da je Palmer srbijanski zet. Isto tako znamo da je prilikom prošle posjete, prošle godine, Palmer i Eichhorstova najprije sletili u Zagreb, pa razgovarali sa HDZ-om Hrvatske, pa tek onda došli u Sarajevo da se bave, pod znacima navoda, izbornom reformom. To sam direktno pitala Palmera i on mi je odgovorio da je svjestan da HDZ Republike Srpske Hrvatske ima jako veliki utjecaj na HDZ Bosne i Hercegovine i vice versa. Time mi je samo potvrdio ono što sam znala i što sam govorila i o čemu sam pisala. On je dakle izlobiran da direktno Čoviću osigura doživotni mandat u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, jer znamo da je Čović pri kraju svoje političke karijere, a ovom prilikom moram zaista reći da nije Čović jedini u Hrvata. Imamo i drugih stranaka i drugih predstavnika koji se nikako ne slažu sa Čovićem, kao što je recimo Krešimir Zubak, koji je jasno izjavio danas da Čović vodi više računa o ličnim interesima nego o interesima Hrvata. Na sličnom fonu je i gospodin Zvonko Jurišić, predsjednik HSP-a, pitao Čovića kako može govoriti da je HDZ, da je hrvatski narod majoriziran u BiH, a od 2018. od izbora HDZ drži u blokadi vladu Federacije Bosne i Hercegovine i cijelu državu kroz domove naroda. Dakle, kako takav narod može da se žali da je ugrožen? Šta ako padne dogovor u Neumu, ako budemo imali taj neki novi sporazum, neumski sporazum, šta će to, i da on pritom ide na ruku HDZ-u, odnosno Draganu Čoviću, šta će se u tom slučaju desiti sa vašom presudom? Moja presuda će biti implementirana sigurno kad tad, a njihov dogovor, kakav god da bude, neće biti implementiran nikad. Jer na kafanskim sjelima se možete dogovarati uz čašicu i uz mezu o čemu god hoćete. Ali kod nas mi smo ipak, uprkos svim podjelama, pravna država i kod nas se i Ustav i zakoni donose u parlamentu Bosne i Hercegovine, a ne u kafanama, hotelima i na minderima. Mislite li da je rješenje da za sada ostane ovakav izborni zakon i da se sa ovakvim izbornim zakonom izađe na izbore u oktobru? To je jedino moguće rješenje i to mora ostati tako, jer pravno nije moguće promijeniti suštinski niti jedno slovo u izbornom zakonu, a da se ta ista promjena prije toga ne uradi u Ustavu. Jednostavno nema vremena
da se razgovara o promjenama Ustava, to bi zahtijevalo široku javnu raspravu, pa tek nakon usvajanja Ustava moglo bi doći do eventualnih izmjena u izbornom zakonu. Ovo sve govorim pravno, ne politički, tako da je trošenje novca poreskih obveznika na nečije tulumarenje po neumu sramno i nedopustivo. A šta oko ipak taj pritisak međunarodne zajednice koji sada imamo? Malo prije sam ja razgovarala i sa gospodinom Bodom Weberom koji kaže da ovo što Palmer i Eichhorst rade ovdje nije zvanična politika Amerike i Evropske unije. Šta ako oni uspiju da izvrše pritisak zbog svoje karijere da se ipak nešto dogovori, pa makar to bilo i na štetu građana Bosne i Hercegovine? Bodo je dobro rekao, tačno, da to nije politika njihovih zemalja i upravo zato sam sigurna da oni ne mogu izvršiti pritisak. Ja sam imala obraćanje pred europarlamentarcima 12. januara ove godine i objasnila sam ih do utančine i situaciju u zemlji i postupak koji treba slijediti i dobila sam podršku svih europarlamentaraca i predsjedatelja Romea Franca, naravno, koji me i pozvao zajedno sa Sejdićem i Fincijem da im se obratim. Jedini koji su pokušali da se suprotstave našim pravnim argumentima su bili HDZ-ovi parlamentarci, ultradesničari Željana Zovko i Ilinčić. Mislim, na vrlo nepristojan, ružan i vulgaran način Željana Zovka je samo prijetila da će ona pozvati gospodina Božu Ljubića i predsjednika Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, zamislite, gospodina Matu Tadića, da svjedoči njima u korist, njima troma ultradesničarima, a dok ostali europarlamentarci su nam dali punu podršku. Dakle, i nakon obraćanja našeg člana predsjedništva, gospodina Željka Komšića, Europskom parlamentu, isto tako je jasno u kakvoj situaciji se nalazi Bosna i Hercegovina, kakav je odnos snaga i kako pojedinci borbom za opstanak na vlasti žele da izbjegnu zatvor i da prikriju svoje koruptivne radnje. Hvala vam puno za ovo uključenje. Neću vas zadržavati, morate se odmarati. Trenutno nemojte se previše nervirati. Biće šta će biti u narednom periodu, vidjet ćemo. Hvala vam lijepa i na pozivu i na razumijevanju. Dakle, čuli ste, u narednim danima, naredni dani su ključni, odlučujući. Dakle, kada je sudbina Bosne i Hercegovine u pitanju, vrlo je važna i ta podrška koju dobijamo od međunarodne zajednice, a koja nije identična ovoj koju imamo trenutno na terenu. Situacija u Bosni i Hercegovini je zabrinjavajuća, a ukoliko se stvari ne pomaknu s mjesta, međunarodna zajednica i visoki predstavnik će nastaviti djelovati, navodi se u zajedničkoj izjavi Kristijana Šmita i predsjedavajućeg odbora za pitanja Evropske unije Bundestaga Antona Hofreitera, koja je stigla nakon što je Šmit predstavio izvještaj u njemačkom parlamentu. Visoki predstavnik će sutra u Sarajevu obrazložiti dalje korake, odnosno način rješavanja nagomilanih problema u Bosni i Hercegovini, čiji kreatori su prije svega Dodik i Čović. Jučer se u njemačkom Bundestagu govorilo o Bosni i Hercegovini. Tom prilikom visoki predstavnik Kristijan Šmit je podnio izvještaj o stanju u našoj zemlji, a nakon rasprave u Bundestagu Šmit i predsjednik odbora za pitanje Evropske unije unutar Bundestaga su dali zajedničku izjavu. Ako je suditi po zajedničkoj izjavi, Šmit je dobio punu podršku Njemačke i svi zajedno su zabrinuti za Bosnu i Hercegovinu. Situacija u Bosni i Hercegovini je zabrinjavajuća jer blokada institucija
institucija i politička nespremnost na konstruktivnu saradnju drastično pogoršavaju život ljudi u Bosni i Hercegovini i ugrožavaju perspektivu te zemlje. Jedna stvar mora biti jasna svima na terenu. Ukoliko se stvari ne pomaknu s mjesta, međunarodna zajednica i visoki predstavnik nastavit će djelovati. Ono što je važno jeste da su protiv onih koji urušavaju državu najavili djelovanje, a stranci znaju da je najefikasnije ako udare po džepu. Saglasni smo da uvjetovanje financijskih sredstava u budućnosti mora postati pravilo. Da li je ovo zapravo najava sankcija? Jedno je sigurno, ako sankcije budu uvedene, neće biti uvedene samo onim najglasnijim, već i onima koji šute, gledaju i ne reaguju. Neće uspjeti taktika nekih političara u zemlji da samo šute u nadi da ćemo izgubiti zanimanje. I dalje ćemo pažljivo pratiti situaciju i uz konsultacije s međunarodnom zajednicom razmotriti je li potrebno poduzeti korake i koji su to koraci. U tome se slažu sve zastupničke skupine u Bundestagu. Jučerašnje izlaganje Schmidta prokomentarisao je i zastupnik u Bundestagu i član Zelenih Boris Mijatović, kazavši da svaka perspektiva Bosne i Hercegovine počinje sa teritorijalnim integritetom. Nema dogovora radi sklapanja dogovora, ni milimetar na secesionističkim stazama, ni Dodikove prijetnje miru, ni Čovićeve privilegije za njegovu stranku. Ovakve izjave iz Bundestaga dolaze u iščekivanju sankcija Evropske unije. Iako unutar Evropske unije nema konsenzusa oko uvođenja sankcija, Njemačka je više puta pozivala na sankcionisanje pojedinaca u Bosni i Hercegovini. Berlin je poslao jasnu poruku da neće skrštenih ruku posmatrati urušavanje Bosne i Hercegovine i njenih institucija. Schmidt je poslao jasnu poruku da se država ne smije dijeliti. Bundestag je poslao jasnu poruku da će reagovati. Čeka se poruka Evropske unije. Čekaju se i sankcije Evropske unije. Nakon obraćanja u Berlinu, Schmidt će se sutra obratiti i u Sarajevu. Schmidt već ima podršku unutar svoje Njemačke. Još samo da stekne podršku i unutar naše Bosne i Hercegovine. Danas se obilježava Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta. Tim povodom Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila je rezoluciju službeno osuđujući poricanje holokausta i pozivajući države članice da se odupru poricanju kroz obrazovanje. Profesor filozofije studija holokausta i genocida David Pettigrew ističe da ignorisanje historijskih činjenica, strašnih događaja, može dovesti do njihovog ponavljanja, zbog čega je važno o tome učiti u školama, ali i označiti mjesta stradanja. Na 77. godišnjicu obilježavanja oslobođenja Auschwitza i donošenje rezolucije UN-a kojom se osuđuje poricanje holokausta, iznimno je važan poziv na savjest svijeta i poziv Općoj skupštini UN-a da osudi poricanje genocida, uključujući genocid u Srebrenici, zločine protiv čovječnosti i drugih ratnih zločina počinjenih od 1992. do 1995. godine, navodi profesor Pettigrew. U Bosni i Hercegovini postoji zakon o zabrani negiranja genocida. Nametnuo ga je bivši visoki predstavnik. Međutim, izučavanja o genocidu u školama u RS-u daleko je od realnosti. U svim zemljama svijeta danas se obilježava Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta. Obilježavanje ovog dana uspostavila je jednoglasno Generalna skupština UN-a 2005. godine, kako se ne bi zaboravilo više od 6 miliona žrtava genocida nad Jevrejima, Romima i ostalim antifašistima u Drugom svjetskom ratu. U Sarajevu obilježavanje je počelo 20. januara okruglim stolom i otvaranjem izložbe pod nazivom Konačno rješenje jevrejskog pitanja. Konačno jevrejsko pitanje bilo je kraj nade za sve evropske Jevreje, gdje je prvi plan bio da se presele na Madagaskar i tamo da kao nastave mirno živjeti. Naravno, od toga nije bilo ništa. Drugi plan je bio da se evropski Jevreji presele u istočnu Europu i da tamo rade u radnim logorima ono što znaju. Naravno, ti radni logori pretvoreni su u koncentracione logore u kojima je ubijeno oko 6 miliona Jevreja. Slična proširena izložba autora Elija Taubera otvorena je 26. januara u Muzeju Jevreja. Jedna i druga izložba imaju isti cilj, istu ideju, pokazati da je desio se holokaust, da on nije samo
proizvod vjerovanja da je holokaust bio u nekim koncentracionim logorima, Auschwitzu, Jasenovcu i slično, nego da je jedan put postojao koji je razvijao se iz mjeseca u mjesec, donošenjem nekih novih zakona, oduzimanjem određenih ljudskih prava i dostojanstava, i da onda na kraju smo došli u situaciju kad više je potpuno bilo kao normalno da se mogu Jevreji odvesti u koncentracioni logor. A da samo sjećanjem na žrtve holokausta ništa nismo naučili, pokazuje i činjenica da se nakon holokausta desio genocid u Srebrenici. Da smo učili o holokaustu na vrijeme, možda nam se ni Srebrenica ne bi desila. Očito je da nismo naučili lekciju, međutim, oni koji žive u Sarajevu moći će da večeras prošetaju ovalo Miljacke i da vide osvjetljenu vijećnicu na kojoj će stajati parola "We remember", mi se sjećamo, jednostavno da se sjetimo toga i da o tome koji puta razmislimo, samo zato da nam se više nikad ne bi desilo. Uoči obilježavanja 77. godišnjice oslobođenja Auschwitza, Generalna skupština UN-a je usvojila rezoluciju kojom osuđuje negiranje holokausta. David Pettigrew je rekao da je ova rezolucija bitna i u slučaju genocida u Srebrenici. Na 77. godišnjicu obilježavanja oslobođenja Auschwitza i donošenje rezolucije UN-a kojom se osuđuje poricanje holokausta, iznimno je važan poziv na savjest svijeta i poziv Općoj skupštini UN-a da osudi poricanje genocida, uključujući genocid u Srebrenici, zločine protiv čovječnosti i drugih ratnih zločina počinjenih od 1992. do 1995. godine. Na nedavnom sastanku Josef Borelj nije zaboravio napomenuti Anu Brnabić da ukoliko Srbija želi ući u Evropsku uniju, mora da promijeni svoje stavove o genocidu i ratnim zločincima. Nema mjesta u Europi za one koji negiraju i podržavaju genocid, niti za one koji slave ratne zločine i ratne zločince. Nakon holokausta svijet je rekao "We remember", pa se desila Srebrenica. A kada bismo šutili po minut za svaku žrtvu holokausta, šutili bismo 11,5 godina. Stoga, negatori genocida, šutite bar danas. Saslušanjem trojice svjedoka u sudu Bosne i Hercegovine u slučaju Dženan Memić nastavljeno je suđenje Alisi Ramić, Zijadu Mutapu, Hasanu Dupovcu, Josipu Bariću i Muameru Ožegoviću. Svjedoci su potvrdili da su se snimci video nadzora izuzimali bez naloga, odnosno nezakonito, u čemu je učestvovao i Hasan Dupovac. Muriz Memić i advokat Rifet Feragit kažu da su zadovoljni jer sve ide svojim tokom. Više detalja u nastavku. Ali zime? A malo. Dakle, mi obično kažemo da se pravda provodi ukoliko se vidi da se pravda provodi. Međutim, ovdje se od početka vidi da se pravda ne provodi. Ako znamo da su snimci sa hotela Kristal uništeni za 4 dana, a da su ovi snimci za koje pitate izuzimani bez ikakve naredbe i da nije utvrđeno gdje se nalaze ti snimci i šta se u originalu nalazi na centralnoj jedinici, znači da je sasvim logično zaključiti da je nekome od početka stalo da se istina ne utvrdi. Tako da je to pitanje u stvari za tužilaštvo, jer mi očekujemo da se otvori istraga i za ubistvo Dženana Memića, tako da će to biti jedno od pitanja koje treba riješiti. Dakle, gdje se nalazi taj snimak, obzirom da smo danas čuli od svjedoka koji ga je skinuo na USB stik, da je on to uradio i da je taj stik predao pripadniku MUP-a kantona Sarajevo. Evo, ranije ste čuli da se neki snimci brisali, evo danas smo čuli da se izuzmali bez naredbe, samo možemo reći, mozaik se sklapa, zavijese su sve kraće. A zna neko kome ja kažem zavijese su kraće, razumit ćemo šta sam ja rekao. Znači, ovo ide svojim tokom, zadovoljni smo sa ovim. Saznaće narod šta su sve bili spremni uraditi, sad evo idu i svjedoci, znači doktor iz hitne i drugi doktor. Slaže se mozaik uglavnom.
Osnovni sud u Banjoj Luci izrekao je oslobađajuću presudu kriminalističkim tehničarima Policijske uprave Banja Luka, Mikici Marijancu i Zoranu Bošnjaku, koji su bili optuženi za sprječavanje dokazivanja u predmetu David Dragičević. Njima se na teret stavljalo da su bacili bokserice skinute s Davidovog tijela nakon obdukcije i na taj način namjerno prikrili eventualne biološke tragove. Davor Dragičević je još jučer rekao da će presuda biti ovakva, ali i da od državnog tužilaštva očekuje konkretnu istragu i reakciju u rješavanju ubistva njegovog sina. Udruženi zločinački poduhvat Davoru Dragičeviću su ubili dijete, ratno-vojno invalid, borac prve kategorije. Evo ih, u ime Republike Srpske, zločinačke institucije Republike Srpske i sebe im se zatrla. Sad ne hapse, ne krade što hoće. Udruženi zločinački poduhvat. Evo napisano. Je rekao Davor Dragičević oslobađajuća, jesno. Evo vam, živite u zločinačkoj državi. 27.3. sam u Sarajevu na partiju tužilaštva, to je to. Nema se ovo više, šta odgovoriti. Jebe vam sjeme zločinačko. Ova presuda je napisana davno, napisana je u noći 17. i 18.3. 2018. godine od institucija zločinačke Republike Srpske koji smo ubili dijete. Presuda je naravno oslobađajuća. Apsolutno mi nije jasno koji je sud mogao da potvrdi ovu optužnicu da se ovaj proces odvija pred institucijama, da se institucije Republike Srpske skrnave. Ova slika je apsolutni dokaz da su entitetske vlasti, tužilaštvo, MUP i svi u udruženom zločinačkom poduhvatu sa ciljem sprečavanja istine u ubistvu mog djeteta Davida Dragičevića, dječaka od 21 godinu. U ovom sudjelu je tužilac Dalibor Vrećo, kojeg smo već ranije rekli ko je šta i podnijeli prijave, sudjeluju Mikica Marijana, Zoran Bošnjak, njihovi advokati, nažalost i sudija Radmila Medaković. Znači, ovo kao što smo rekli, ovo je farsa, ovo unaprijed pripremljen sudski proces sa ciljem samo da se nikad ne sazna ko stoji iza ubistva Davida Dragičevića. Još uvijek je neizvjesno na granici Rusije i Ukrajine. Macron i Putin će o ovoj situaciji razgovarati sutra. Naredne sedmice politički savjetnici iz Rusije, Ukrajine, Francuske i Njemačke trebali bi se sastati u Parizu. Vijesti u nastavku. Komentarišući sastanak bosansko-hercegovačkih političara sa predstavnicima Evropske unije i SAD-a, Vojin Mijatović rekao da se u narednih par dana sprema nova izdaja države te da ovo nije borba za nacionalna prava u Bosni i Hercegovini kao što tvrde, već da je ovo borba za odbranu otetog od naroda i opstanak na vlasti. Nedim Ademović kazao da legitimno predstavljanje koje zahtjeva HDZ ne postoji ni u Ustavu Bosne i Hercegovine od 1995. niti u bilo kojoj državi svijeta. Uprkos svim lošim ekonomskim pokazateljima, Fadil Novalić na sjednici Doma naroda federalnog parlamenta kazao da rast ekonomije u prošloj godini u Federaciji Bosne i Hercegovine iznosi oko 6%, ističući da je to impresivno i da takvu ekonomsku situaciju očekuje i u buduće. Sadik Ahmetović otkupio zatvorsku kaznu od 6 mjeseci za 18.000 maraka, na koju je osuđen pred sudom Bosne i Hercegovine zbog zloupotrebe položaja. Nakon što se na društvenim mrežama pojavio snimak na kojem pripadnik FUP-a udara nepoznatog muškarca, iz sindikata službenika FUP-a traže hitno provođenje istrage i poduzimanje odgovarajućih mjera. Nakon ovog incidenta, Aljoša Čampara pozvao zamjenika direktora FUP-a da donese odluku o suspenziji policijskog službenika. Vlada Srednjobosanskog kantona raskinula 10 koncesionih ugovora za izgradnju mini hidroelektrana u ovom kantonu. Željka Cvijanović u posjeti Sjevernoj Makedoniji održala sastanak sa Stevom Pendarovskim, kako ističe u cilju dodatnog unapređenja odnosa ove zemlje sa RS-om. Zoran Milanović nakon izjave da Ukrajini nije mjesto u NATO-u završio u bazi podataka na ukrajinskoj ekstremističkoj stranici na kojoj se objavljuju privatni podaci neprijatelja Ukrajine.
Kada je riječ o temeljnom ugovoru sa Srpskom pravoslavnom crkvom, Zdravko Krivokapić izjavio da je sve uradio što je bilo do njega, ali kako sumnja da će ga oni potpisati. Vladimir Putin dogovorio sa liderima Kube, Venezuele i Nikaragve razvoj partnerstva na različitim poljima, uključujući vojnu saradnju. Sergej Lavrov rekao da odgovori SAD-a i NATO-a na zahtjeve Rusije nisu obuhvatili glavno pitanje ruskih sigurnosnih zahtjeva koji se tiču prestanka širenja NATO-a na istoku. Emmanuel Macron najavio razgovor sa Vladimirom Putinom, tokom kojeg bi fokus trebao biti rješavanje krize između Ukrajine i Rusije. Omikron soj koronavirusa ne popušta, ali bi moglo doći do popuštanja epidemioloških mjera ukoliko do marta situacija bude povoljna, najavio je Goran Čerkez. Koronavijesti u nastavku. Nakon obrade 5552 testa, u Bosni i Hercegovini koronavirus potvrđen kod 2632 osobe. Od posljedica zaraze preminulo 55 osoba. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine usvojila naredbe i preporuke kriznog štaba te naredila kantonalnim vladama da u skladu sa epidemiološkom situacijom uvode restriktivnije mjere. Vladama kantona preporučeno i uvođenje pravila VPT, vakcinisan, prebolio, testiran. Ukoliko epidemiološka situacija bude povoljna na kraju februara, u periodu mart-maj moglo bi doći do popuštanja epidemioloških mjera, najavio Goran Čerkez. Vakcine proizvođača Moderna od sutra 28. januara dostupne na svim vakcinalnim punktovima u kantonu Sarajevo, pored Moderne građanima na raspolaganju Pfizer i Sinopharm. Srbija registrovala 17.674 nova slučaja zaraze, a od posljedica koronavirusa preminulo 40 osoba. Hrvatska zabilježila 10.500 novozaraženih, preminulo 59 pacijenata. U Crnoj Gori koronavirus potvrđen kod 563 osobe, 6 osoba preminulo. U Sloveniji potvrđena dva slučaja pod varijante omikron virusa, čije karakteristike još uvijek nisu poznate. U Njemačkoj je zabilježeno 203.136 novozaraženih, što je rekordan broj oboljelih u jednom danu. Kancelar Olaf Scholz podržao uvođenje obavezne vakcinacije za starije od 18 godina. Velika Britanija ukida pojedine epidemiološke mjere, pri čemu maske u zatvorenim prostorima neće biti potrebne, a bit će ukinute i COVID propusnice. Bolnica u Bostonu odbila da izvrši transplantaciju srca pacijentu koji je odbio da primi vakcinu protiv koronavirusa. Toliko u BVU. Ostanite u nastavku uz program Face-a. Mi se vidimo u četvrtak. Doviđenje.